Master šef Nevenka, idemo u pripremu. Šta pravimo? Pileće, štapiće, Šta imamo? jaja, palentu i pahuljice. Dobro, sad idemo izmiješati jaja. Kako je dobro. Trebamo Bravo. sačekati. Da se umiješa dobro. i Hoćemo malo dodati, jel tako, vegete u tu? Da, vegeta. Evo. Znači, jednu kašku vegete. Ajde, nastavi miješati. I trebamo čekati još 5 minuta dok kreće. Idemo sada. Znači, Pileći, štapići, prvo idu jaja. dobro. Pa idu Pa opet u jaja trebalo odavde, sad se opet trebalo u jaja, pa ajde može i tak. Da vidimo majstor. I sad stavi ovdje. Ajde sad probaj jedan ponovno. Znači ide u jaja. Ne. Idemo u jaja, idemo u brašno. Pa opet u jaja. I sada ideš u palentu. I sad ideš u cornflakes. U jaja, aj može. I sad opet u cornflakes. Da probamo svaku verziju. Dok mama nije došla da možemo mi po naški probati. Ajde. Bravo. Stavi. Ajde. Ide majstore. Jedno po jedno. Ovo. Idemo, jel to privodiš kraju? Da. Sad možemo staviti da se peče. Da. Bravo. Idemo. Kako sad pečemo? Pečemo 185 minuta. 185 stepeni i 15 minuta. Ajde, pali majstore. Evo može, tu je 200 stepeni, ovdje spustimo 180 i sad stisni ovdje još jednu. E tu. Bravo. Pečenje je gotovo, da vidimo. Prelijepo, sad ćemo ih izvaditi. Prelijepo ispalo. I jel ima još da pečemo Neca? Ima. Ajde. Bravo, majstor, aj pokaži jednu kako izgleda. Prelijepo.